Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Naravno, ovim amandmanom tražimo da se briše član 11 predloga zakona o izmeni zakona, što podrazumeva brisanje praktično celog poglavlja 12G, električna energija, sa članovima od 40Z do 40N. Jasno je u raspravi ukazano na to da uvođenje akcize na električnu energiju nema nikakve veze sa harmonizacijom sa Evropskom unijom, nema nikakve veze sa zahtevima MMF-a, nema nikakve veze sa konsolidacijom budžeta. Pitanje je, a zašto se onda to radi? Pa odgovor je vrlo jednostavan. To je prilika da se uvođenjem novog nameta na osiromašene građane Srbije stvore budžetski uslovi da se vrate, odnosno, kako bi rekli lažno, povećaju penzije i plate u javnom sektoru. A da se to uradi na jesen ove godine, neposredno pred izbore koje nas očekuju. I to je jedna vrlo providna strategija, taktika, ako može tako da se nazove. Očekuje se priliv od negde 140 miliona evra na godišnjem nivou, tomu dođe negde do kraja godine oko 40-ak miliona otprilike, ako se ne varam, i to je taman dovoljno da se ispuni olako dato obećanje da će biti vraćene plate i penzije na onaj nivo sa kojeg su plate nerazumno, a penzije nezakonito smanjene na početku ove godine ili kraj prošle godine, ne sjećam se više. I to je cela ideja ovog i mislim da je dobro da građani Srbije znaju o čemu se radi. Znači, bit će oporezovani svi da bi državni službenici, pre svega ovi dovedeni, dobili ponovo veće plate. Zahvaljujem.